Uvaženi zameniče gradonačelnika Subotice, cenjeni narodni poslanici, učesnici projekta, dame i gospodo. Zadovoljstvo mi je da vas u ime grada Subotice i svoje lično ime pozdravim na otvaranju završne konferencije projekta Optimizacija saobraćaja u pograničnoj zoni izgradnjom biciklističkih staza. Grad Subotice poznato je u saradnji sa lokalnom samoupravom grada Tompe realizovao projekat OptiBike 2 kao nastavak ranije uspešno okončanog IPA projekta podržanog u okviru trećeg konkursa Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarske i Srbije. U okviru ovog projekta, uz podršku Evropske unije, izgrađena je biciklistička staza koja povezuje Hajdukovo i Bačke vinograde u dužini od 1500 metara, a na području grada Tompe u dužini od nešto više od 493 metra. Verujem da će ovaj projekat, koji zvanično traje od 1. novembra 2021. do 31. oktobra 2022. godine, ispuniti postavljene ciljeve i doprineti da se biciklistički saobraćaj bezbedno odvija, kao i promociji zdravog načina života, zaštiti životne sredine, unapređenju biciklističkog turizma i razvoju prekogranične saradnje. Nove staze za bicikle napravljene su po međunarodnim standardima, s tim da je projektno-tehnička dokumentacija za njihovu izgradnju, kao što znate, urađena ranije zahvaljujući finansijskoj podršci Evropske unije putem Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija, kao rezultat saradnje Subotice, Tompe, Ašot, Halova. Projekat se, svedoci smo, sprovodio i okolnostima kada je situacija u Evropi i svetu zbog zaoštravanja sukoba u Ukrajini sve teža. Iskoristio bih ovu priliku da ukažem na činjenice da su mir i stabilnost za koje se zalaže predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uslov svakog ekonomskog napretka, a da odnosi Srbije i Mađarske nikada u istoriji nisu bili bolje. Intenziviranje regionalne i prekogranične saradnje i u narednom periodu će biti jedan od primarnih ciljeva Subotičke lokalne samouprave, tako da je potpuno izvesno da ćemo i dalje nastojati da gradovi i opštine u Mađarskoj budu naši partneri na projektima u raznim oblastima, uključujući i one koji se odnose na proširenje biciklističke infrastrukture, čijom realizacijom ćemo doprineti razvoju i jačanju naših dobrosusjedskih odnosa. Već ste upoznati da je Evropska unija ovaj projekat podržala sa 387.775 evra i da iznos donacije za grad Suboticu iznosi 197.605 evra. Zahvaljujem se svim učesnicima projekta i gostima konferencije, a posebno predstavnicima grada Tompe, našeg partnera na projektu, kojima želim ugodan boravak u Subotici. Nadam se da ćemo i u godinama pred nama biti posvećeni negovanju i čuvanju prijateljskih veza i unapređenju međusobne saradnje i da ćemo u cilju dodatnog zbližavanja i poboljšanja kvaliteta života naših građana realizovati još mnogo zajedničkih projekata. U to ime živjelo srpsko-mađarsko prijateljstvo i saradnja, živjela Subotica, živjela Srbija. Hvala.